Pa vrlo jednostavno će se isplatiti, znači ako budu isplate išle uplatama iz trezora, oni će odmah poravnati porez doprinos, tako da to nije nikakav problem. Ja uopšte ne razumijem da se diže tolika prašina oko desetak ljudi i jednog preduzeća. Da li to treba da nas deset budemo spaljeni na lomači, a da vi to koji stalno targetirate uživo prenosite? Mislim, valjda su ljudska prava svuda ista. U Evropskoj uniji 2016. godine, 2018. i 2021. mi sad spremamo neki materijal koji ćemo uputiti Evropskoj komisiji. Evropska unija je zaštitila svoje građane od ovakvih stvari. I od 2016. godine, a kasnijim aktima 2018. i 2021. nijedan građan Evropske unije ne može biti sankcionisan time, bilo kakvim sankcijama Sjedinjenih Američkih Država na teritoriju Evropske unije. Potpuno je prirodno da mi zemlja koja pristupa u Evropskoj uniji ne može biti sankcionisan na svojoj teritoriji. Ovo je presedan da su američke sankcije išle dotle da sankcioniše ljude u njihovoj kući. Što će reći, idući potez je šta? Da zabrane da ja i supruga koristimo spavaću sobu. Da sankcije nam uđu u kuću, pošto su pred kuću došle. To je jedna, da kažemo, nacistička politika koja teži da ljudima zabrani liječenje, zabrani da imaju automobile, da plaćaju osiguranje i tako dalje. Još da nalijepe naše slike na pekarama da je zabranjeno da kupuju Dodik i Stevanić hljeb ili ljekove na apotecima, znači još to fali, sve drugo je učinjeno. I da li je normalno da svaka odgovorna vlast pokaže da ona svoje građane štiti, bez obzira ko su, da li Dragomir Vasić ili Nenad Stevanić. Znate da i Dragomir Vasić ima slične probleme i SDSS. Ili oni koji kažu šta lako će oni, ko kaže da će mi lako? Svi ljudi hrane svoju djecu i plaćaju račune i tako dalje od svoje plate. Nije bitno ko su. Ne mjere se ljudska prava po predsjedniku Republike, nego prema svakom građanu, da li je on predsjednik ili običan građan, to nije bitno. Znači, niko nema pravo da ukida ljudima pravo da mogu da normalno žive od svoga rada ili da znam nija, kako se zove, da ne mogu da prime platu koju su zaradili u svojoj zemlji. Znači, to je nevjerovatan paradoks i mislim da bismo mi bili hulje kada mi smo dozvolili da na taj način, bez našeg odgovora i bez zakonskih regulisanih stvari, riješimo da naši građani imaju pravo da primaju plavu, da se liječi, da kupuju hljeb, plaćaju struju, šta je znam. Tako da, mislim da bi možda, znate želja, trebao da ide u tom pravcu, da vidimo da li je moguće da u 21. vijeku neko nekom zabranjuje bukvalno osnovne stvari za život u njegovoj zemlji, odlukama zemlje koja je preko okeana. Mislim da je to tema. A mi smo našli način da se izborimo i naćemo još bolje načine. Tako da uopšte nije sporno. Mi znamo da ovo vrijeme moramo nešto da istrpimo. I dobro je da je to istrpimo mi trenutno koji lakše trpimo nego običan narod. Ali država daje primjer da će štiti svoje građane bez obzira ko su i da neće dozvoliti da im bilo ko zabrani da prime platu koju zaradi. Kolega se pitala kako će se isplaćivati porez doprinosa, ja nisam shvatila iz vašeg izlaganja, ali htjela sam odmah. Pa znači ako trezor šalje uputnicu nama, kako bi rekao, na poštu ili na firmu, isto vremeno će platiti naše obaveze i iz tog novca će rasknjiti obaveze. Znači nije nikakav problem. Direktno? Pa direktno, ali da budem iskren, to je sad pitanje za Ministarstvo finansija, nije za predsjednika Skupštine.